Okej, sve? Ja. Da. Krenemo.
Pardon, triku radi, da, hej! Sad prvo, krok, le, hop! Sad se! Sad kreći se čekaj, pogledaj! 3, 4, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 2, 2, 2. Vojaci, za koga? Za Sloveniju! Za koga? Za Sloveniju! Za koga? Za Sloveniju! Kada moći? Mi! Kad smo mi? Sobota! Prosto! Bye bye. Papa.